Zavara posle rezultata. Koliko imaš, da vidimo? 13! Bravo! A ovo gde to uzme bombone? I siska bombone i celo ko siska. Ajde sad, gledaj ujku i bravo. Bravo! Da vidimo koliko imaš. Bravo! Bravo! Bravo, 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 bravo. Ajde da otpevamo pesmu. Kad ti sreća lupi tada dlan o dlan. Kad si srećan ti pucketaj prstima. Kad si srećan ti potapši kolena. Kad Si srećan lupi nogama o pod. Kad si srećan vikni glasno. Ura! Ura! Bravo, Samo! Ura! Kad si srećan lupi nogama o pod. Neka bude si to će da ne legne ako je si. Nogama o pod. Bravo. Potapši kolena. Pucketaj prstima. Potapši dlan o dlan. Dlan o dlan. Bravo. Vikni glasno tad ura. Ura! Ajde izmeri si, izmeri.